Ideja prve dečije ambasade iz Međaša da se sastanu i deca, a ne samo političari, ovoga leta sa suorganizatorima sprovedena je u delo. Nakon Mostara i Loznice, tokom vikenda u Janji se okupilo oko 50-ak takmičara i takmičarki od 4 do 12 godina sa ciljem da upecaju zlatnu ribicu i da osvoje nagrade. Da deci u nastađe treba ostaviti svest o prirodi i značaju ekologije kroz ovakva druženja, ovom prilikom istakao je Miroslav Čović, filmski reditelj i scenarista iz Beograda, inače odnedavno i predsednik Skupštine Dečije ambasade Međaši. Mislim da sve ovo što se dešava sa decom, cela ova priča sa Drinom je itekako smislena, jer živimo u vreme kada su ideologije su umrle. Postoji samo jedna ideologija za koju ima smisla boriti se, to je ekologija. Ekologija i ono što ćemo ostaviti našoj deci. Naši ljudi vrlo često misle da je deci najvažnije ostaviti, prepisati stan, ostaviti im ključeve od kola, neko imanje, a ako svojim nemarom, svojim nehatom i svojim bahatim ponašanjem prema prirodi im uništimo okolinu, ono taj imanje, te kuće ne vrede ništa. Zato pamet u glavu, zbog naše dece. Za sada stvari stoje tako da od nas mogu da naslede samo nasledne bolesti, a trebali bi da se potrudimo da naslede još nešto. Dakle, ako im, bez obzira na ona ličnu zaostavštinu koju ostavljamo deci, ako im ne ostavimo širi kontekst koji je zdrava priroda, to da su im reke prijatelje, ne da se zbog radova na nasipima, da nam reke postanu neprijatelji. Kažem, uzalud je svaka lična ostavština, ako se bude pod vodom. A mislim da to može da se desi nemarnim radom i jurenjem za kapitalom. Zbog toga sam ja ovdje. Ribarsko udruženje Drina iz Janje već ima iskustva u organizaciji značajnih i međunarodnih takmičenja u pecanju, ali, kako kaže predsednik ovog udruženja Vahjedin Jusić, ovaj dan je poseban jer ovo udruženje dece iz regiona ima i poseban značaj. Drina je tu uvijek bila i zato su djeca vole to i zaista ima ogroman broj djece u Janji koji vole da pecaju ribu. A ovo jedno za Janju i naše udruženje je jedna velika stvar da se ovdje održava ovo što se održava, znači uz ambasadu, dječju ambasadu i sportsko ribolovno udruženje Drina Janja danas je organizovana. Mi smo počastvovani s ovim. Zaista jedna veliki dan i za Janju i za ove mališane, ovu djecu, ovo je zaista prelijepo. Djeca su naš ponos, daju nam snagu, energiju i zaista danas pun sam emocija i želim da se zahvalim vama i Areni i našoj Podrinje televiziji koji ste došli da ispratite ovaj događaj. Škobaljada je također izuzetno posjećena i organizovana manifestacija ovog društva. Mi smo evo prije dvije godine počeli prvu škobeljadu. To je žalosno da, što kažem, znači u Janji nije održavana škobeljada. I u posljednje dvije godine, znači prošle godine i ove godine organizovali smo škobeljadu za odrasle, a ovo je već nešto posebno. Ovo je zaista jedan divan osjećaj. Vjerujem da ćemo nastaviti tradiciju da bar našu djecu ovdje i okolinu Sembirije da počastujemo sa ovakvom divnom atmosferom. Ovo je zaista predivno, ne mogu vam opisati kako se osjećam. Ovom prilikom saznali smo da ova neobična ambasada, koja postoji već 33 godine da štiti decu celog sveta, ima i novo rukovodstvo i da će uskoro da dobije i novog ambasadora, a o tome nam je nešto više rekao njen osnivač, a sada član savjetodavnog tela, Duško Tomić. To danas na Skupštini donijeli odluku, novi general sekretar je Amadea Sara Tomić, nova ambasadorka Lili Nam Tanko je iz Celja, novi predsjednik Skupštine poznati scenarista, režiser Miroslav Momčilović iz Beograda. Osvježavamo i nove snage, imamo nove ideje, počet ćemo uređivati to dječje sele, dječju zemlju. Želimo da ta ulica Djeca Europe bude tako koncipirana da svaki broj kuće u Međašima dobije jednu državu. Ulica Djece Europe, Djece Holandije, Ulica Djece Europe, Djece Njemačke, Djece Italije. Tako da kad djeca dođe u Međašak, u toj ulici vide cijelu Europu. Tako isto kad uđe u ulicu Djece Amerike, Rusije, da vide američke države, kad uđe u Aziju, da vide azijske države. I to će biti jedan na otvornoj sceni, jedna škola svjetskog mira i mislim da će to svijet podržati.
mnogo brže nego što mi očekujemo. Mišel Mišković je ambasador i iza sebe ima sedmogodišnji mandat koji će uskoro predati novoj mandatarki. Još uvijek ne mogu da vjerujem da se moj mandat bliži kraju i moram da kažem da je ova manifestacija posebno emotivna za mene upravo iz tog razloga, jer vjerovatno posljednja u mojoj karijeri kao ambasadora, ali da vam pravo kažem, ne bojim se, zato što znam da će ambasada biti u sigurnim rukama. Upoznala sam Lili Nam Tanko koja će preuzeti ovaj posao i vjerujem da će donijeti svježe ideje, svježe misli u dječje ambasade. Ovo takmičenje okupilo je oko 50 takmičara, u njemu su učestvovali dečaci i devojčice iz Janje, Bijeljine, Lopara, Bogatića, Loznice. A cilj je bio jasan, druženje u prirodi, uživanje u čarima reke Drine, takmičenje u ribolovu, ali i razmjena dobrog raspoloženja i ljubavi. O propozicijama nešto više rekao nam je Zekerija Karjašević, sekretar ribarskog udruženja Drina iz Janje. Glavna nagrada je prvo mjesto je najmanja ribica. Ima nas za najmlađe takmičara, za najmlađu djevojčicu, za najveću ribicu. Ima više nagrada, sad ne mogu ja sad tačno reći sve. Djece ima, hvala Bogu, ja mi se upisao oko 40. Ima iz Loznice, ima iz Mostara, ima iz Janje, ima iz Bijeljine. Ima oko 40 djece upisano do sada, mislim. Za sad je 15 rupecara ribica, šta će biti, vidit ćemo dalje. Naravno, jako to je razvratak. Svaku ribicu moramo izmjeriti, ali će biti dosta isti veličina. Tu će biti malo problem, nek pecaju, pa vidjet ćemo šta će biti. Od koliko do koliko godina takmičara im? Rekli ste za najmlađe. Koliko najmlađi takmičar ima? Ovo je mali Nurkić, najmlađi. Otprilike 4 godine, ja mislim da ima, a najstarije 12 godina, to su opozicije. Zadnja sedmica mjeseca avgusta bila je u znaku Dana dečijeg ribolova, čiji je završetak bio na Drini u Janji. U ribolovu po kriterijumima takmičili su se mladi iz bivših jugoslovenskih republika, kako je bilo u Buni kod Mostara, na Drini kod Banje Koviljače, Loznice i Janje.